Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Pravoslavni vernici Srpska pravoslavna crkva obeležavaju drugi dan hrišćanske žalosti Veliku subotu ili Strasnu subotu, hrišćanski praznik posvećen uspomeni na pogreb Isusa Hrista i njegov silazak u had. Taj dan Isus Hrist je proveo u hadu, pa ga vernici obeležavaju u molitvi i tišini. Po završenoj liturgiji jede se hleb i pije voda. Velika subota je kraj strasne sedmice i uvod u vaskršnje praznike. Pravoslavna crkva veruje da Isus bio toga dana u grobu telom, a da je duhom bio u adu, a u isto vrijeme na prestolu bio sa ocem i duhom, samim tim što je on sve prisutni Bog, neodvojivo od druga dva lica Svete Trojice. Na taj dan Isus Hristos je pokazao da je došao kraj starom veku koji je bio obeležen svetkovanjem subotnjeg dana i otpočeo novi vek u kome se svetkuje dan njegovog vaskrsenja. Na taj posljednji dan nedelje stradanja i smrti vernici cerivaju plaštanicu na Hristovom grobu koja se na Veliki petak svečano iznosi pred pravoslavne oltare i krajem dana u subotu pred slavlje Vaskrsenja uz poseban ritual ophoda oko crkve unosi u oltar. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.